Ovo je sedma Lindex prodavnica u Bosni i Hercegovini koje posjetioci mogu pronaći posljednje mode trendove po veoma pristupačnim cijenama. Specijalna gošća večeri bila je Sandy Skopljak, jedna od najpoznatijih švedskih fitness blogerica, inače porijeklom iz Mostara. S obzirom da voli modu, kazala je da sebe smatra Lindex ženom. Upravo je ta žena što je vlasnik Lindexa u Bosni i Hercegovini kontaktirala šefa u Švedskoj što radi sa franchise Lindex. I onda je on mene našao na Instagram i javio se i onda smo se mi sreli i pošto ja volim Lindex kao brand i uvijek sam nosila njihovu robu, je to meni bilo ono sasvim super da uradim nešto s vama i sad kad je baš u Mostaru i rođena sam ovdje, to je meni bilo super prilika da dođem i da budem s ljudima ovdje. Veliki izbor trendi haljina, majica, košulja, hlača, jakni i modni dodataka za sve prilike osvojit će svaku modno osvještenu ženu. Otvaranju prve Lindex prodavnice u gradu posebno su se obradovale modne blogerice, među kojima i Mostarka Mija Kozo. Moramo naravno da poručujemo sa interneta neke zanimljive komade koji će biti zanimljivi našim pratiocima na Instagramu i socijalnim mrežama. Tako da mislim da će samim otvaranjem ove trgovine biti veliki plus za nas, a naravno za građane ovoga grada. Od januara 2016. godine većina Lindex džinsa se proizvodi od organskog pamuka u više procesa, pritom štedeći vodu, energiju i hemikalije. Najavljena je nova kolekcija Sienna Hearts Lindex. Ključni komadi kolekcije uključuju nježnu bluzu, maxi haljinu i džins traperice. Važno je napomenuti da će kolekcija biti dostupna u prodaju od 11. aprila u svim Lindex prodavnicama u Bosni i Hercegovini. Lindex nam donosi također ove godine i divne vijesti, odnosno donosi novosti iz denim kolekcije. Akcenat u denim kolekciji stavljen je na održavanje. To jeste, radi se o kampanji boljeg džinsa, tačan naziv te kampanje znači Better Denim Jeans. Znači, svi proizvodi koji su proizvedeni u Better Jeans kampanji su proizvedeni od organskog pamuka, pritom štedeći vodu, energiju i hemikalije. Također želim da napomenem da Lindex svake godine ostvari uspješnu saradnju sa osobama iz javnog života. Tako i ove godine. Lindex je uspostavio odličnu saradnju sa jedinstvenom i talentovanom glumicom i modnom ikonom Sienom Miller. Dječje kolekcije u Lindexu dostupne su veličinama za bebe, malu i veliku djecu. U ponudi se može pronaći veliki izbor bodija, pidžamica i moni dodataka od organskog pamuka. Iz kolekcije za sve uzraste Lindex posebno izdvaja ponudu Kupi 3, plati 2, te stalnu ponudu odjevnih kombinacija po povoljnim cijenama.